Jeste, svakako, i to je jedna pozitivna strana ovog turnira. Mislim da smo pokazali i da naš crnogorski kamen nije za baciti, da Tigrovi iz Crne Gore mogu da pobijede i da budu uspješni i na ovakvim ovako prestižnim turnirima kao što bilo je dosta takmičara, dosta država, vrlo interesantnih mečeva. Iz četiri kontinenta je bilo takmičara i jako interesantnih mečeva. Recimo, borba za medalju je trajala nekih 20 minuta, to nije malo, za zlatnu medalju. Vrlo interesantno. Dakle, morali su sudije da dosude golden score, to je zlatni bod. Ko poznaje terminologiju judoa, to je ko ga baci, da li je vazari ili po, nije važno, ali na osnovu toga se dobija borba. Uslovi u Paju Lahtiju? Uslovi su zaista neprikosnoveni. Malo nas nije, da kažem, vrijeme poslužilo tamo, ali ostalo je bilo sve na našoj strani. Posle takmičarskog dijela, dva dana trening kampa, i to je neko iskustvo? Svakako iskustvo. Borio sam se sa protivnicima sa kojima sam se borio i na takmičenju. Moram priznati da sam zadovoljan i da smo upoznali mnoge ljude tu na trening kampu, timove Egipta, Kazahstana i ostalih država, i zaista sam zadovoljen. Ono što mogu da kažem, da sve ovo što smo do sada radili i ovo što smo iskustvo koje smo imali na turniru je uvertira za dalje, i već od danas moram mnogo snažnije, mnogo intenzivnije da radim kako bismo u nekom narednom periodu donijeli dvije medalje, a ne samo jednu. Hvala Kujoviću. Hvala vam. Paraolimpijski sport na